Rekonstrukcija stambenog objekta koji je kompletno preuređen u spomen kući narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi u istoimenoj ulici predstavlja drugu fazu radova nakon prošlogodišnje kompletne zamene krovne građe na sva tri objekta. Na ovaj način, kako ističu u turističkoj organizaciji, kuća je vraćena u funkciju jer je preuređena kako unutrašnjost, tako i spoljni deo sa prozorima i vratima i dvorište. Urađena je spoljna fasada i naravno iz projekta smo radili i kapiju sa prednje strane i kapiju sa zadnje strane i popločali smo dole patos u dvorištu. Sa tim se završavaju radovi u drugoj fazi. Projekat je finansirao Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama u iznosu od 2,5 miliona dinara. Opština Stara Pazova je podržala sa 500.000 dinara, a turistička organizacija opštine Stara Pazova u iznosu od 130.000 dinara. Objekat je pod zaštitom države, tako da mora sve da ostane autentično i rađeno je pod nadzorom i po projektu Zavoda za zaštitu spomenika. Po projektu same rekonstrukcije se radila tako da se prvobitni izgled ne menja, samo da smo ga malo doveli u red. Mi moramo da vratimo prvobitni izgled, ali opet su se majstori potrudili da ostane autentično kako je nekad bilo. Ima još dosta da se radi na ovom objektu, ali se u turističkoj organizaciji nadaju da će vrata kuće Janka Čmelika već u septembru ponovo biti otvorena za posetioce.